Pozivam vas da nam se pridružite, podržite nas i pomognete da osobe sa invaliditetom postanu jednaki i ravnopravni članovi društva, jer će to doprineti demokratizaciji Srbije, poručila je danas predsjednica Centra za samostalni život osoba sa invaliditetom, Gordana Rajkov, povodom početka projekta Jačanje političkog učešća osoba sa invaliditetom. Rajkov je na ceremoniji u Skupštini Srbije rekla da će projekat trajati 18 meseci i da se nada dobroj saradnji sa Skupštinom Srbije, vladom, Republičkom izbornom komisijom i lokalnim samoupravama u Novom Pazaru, Prijepolju, Kladovu, Boru i Negotinu. I naravno očekujemo bolje razumevanje građanki i građana Srbije zašto je potrebno da osobe s invaliditetom postanu jednaki i ravnopravni članovi društva. Ovo je neka vizija koju mi imamo da će se desiti 2017. I mada kažu da vizija bez akcije predstavlja samo spisak lepih želja, a s druge strane akcija bez vizije se često pretvori u haos, mi verujemo da će naša vizija da se ostvari. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković poručila je da njena kancelarija podržava projekat i naglašava da se svaka četvrta pritužba upućena povereniku tiče diskriminacije po osnovu invaliditeta. Poverenik za zaštitu ravnopravnosti daje punu podršku ovakvim projektima koje Centar za samostalni život osoba sa invaliditetom organizuje u saradnji sa svojim partnerima i naravno uz podršku američkog naroda USAID-a, jer svaka četvrta pritužba koja stiže povereniku za zaštitu ravnopravnosti od strane građana se odnosi na diskriminaciju po osnovu invaliditeta. Projekat koji će trajati 18 meseci ima za cilj jačanje političkog učešća osoba sa invaliditetom u Srbiji i unapređenjem njihovog uticaja na zakonodavni okvir i izborni proces.